Novi stacionarni radarski sistem na području Banja Luke, koji je juče pušten u rad na 9 lokacija, za 24 časa evidentirao je 321 prekršaj, rečeno je u MUP-u Srpske. Od ukupnog broja prekršaja, 318 odnosi se na prekoračenje brzine kretanja vozila, a 3 su prolazak kroz crveno svetlo. Novi sistem kontrole u ovom gradu građani ocenjuju kao dobar potez, ali smatraju da radari nisu neophodni u tolikoj meri. Sličnog mišljenja su i saobraćajni stručnjaci. Uprkos lošoj putnoj infrastrukturi, oštećenim saobraćajnicama, koje su jedna od najvećih prijetnji bezbjednosti, te nedovoljnoj obučenosti i spremnosti vozača, MUP Republike Srpske nastoji povećati nivo bezbjednosti puštanjem u rad novih radarskih sistema te povećanjem broja presretača. Evo danas u Ministarstvu unutrašnjih poslova pustili smo rad prvi dio iz sistema bezbjednosti saobraćaja, to jest unapređenja bezbjednosti saobraćaja u čitavoj Republici Srpskoj. Od 100 stacionarnih kamera je 10 presretača. Danas u ovaj sistem je uvezano 9 stacionarnih kamera ovdje u Banja Luci, od 25 koji će se nalaziti na području Policijske uprave Banja Luka. Mišljenja građana na temu novog sistema bezbjednosti su podijeljena. Smatraju da je kontrola potrebna, ali ne u tolikoj mjeri, te da će to stvoriti dodatnu gužvu u gradu. Moje neko mišljenje je da je malo pretjerano. Na svaki, ne znam, 100-200 metara neki je radar. Smatram da je malo to previše i da su previše niske brzine. Malo mi se ne sviđa ono što nekad to nije obilježeno, nije vidno, ali mislim da treba pogotovo u gradskoj zoni. Ovo na magistralnim putevima manje više. Pa mislim da je dobra stvar zbog povećane bezbjednosti u saobraćaju. Da je dobro u jednu ruku jest, u jednu nije. Mislim da se to moglo izvesti na neki drugi način, ali ovako se dosta uložilo u te sisteme, a pitanje je da li će biti isplativo. Saobraćajni stručnjaci upozoravaju da ovakav radarski sistem neće doprinijeti većoj bezbjednosti, te da se treba posvetiti rješavanju bitnijih problema u saobraćaju, kao što su adekvatna obuka vozača, ali i krpljenje rupa na putevima. Da represija nema efekta, ima do jedne granice, a posle toga onda djeluje negativno. To i sa kamerama. Samo plaše narod, smanjuju brzine, stvaraju veće gužve, veće zagađenost, što utiče direkt na sredinu, odnosno zdravu sredinu, a bezbjednost svaki dan je lošija. Tu su u pitanju učenje kandidata, propisi koji su napisani davno, loše, ne mijenja se ništa. Ostali stacionari radari koji su raspoređeni po svim dijelovima Srpske bit će uspostavljeni u sistem do kraja godine, navode iz MUP-a.